Završeno je 6. izdanje festivala italijansko-srpskog filma u Jugoslovenskoj kinoteci, u okviru kojeg su održani i susreti italijanskih i srpskih filmskih profesionalaca radi promocije međunarodnih koprodukcija, koje bi dale međunarodnu dimenziju nezavisnoj kinematografiji dveju zemalja. Prepreke koje su do sada stajale na putu realizaciji koprodukcija dveju zemalja i razmeni filmskih sadržaja, nepostojanje formalnog okvira koji bi definisao saradnju i odsustvo Srbije iz grupe zemalja članica Evropske unije. U narednom periodu biće savladane bilateralnim sporazumom koji će podržati zajedničku produkciju i distribuciju ostvarenja. U međuvremenu, posvećenost filmskoj umetnosti inicirala je, uprkos formalnim preprekama i izazovima, nove projekte u kojima su već vidljivi dometi ove kulturne saradnje. Od samog osnivanja festival je imao cilj da okupi filmske profesionalce iz Italije i Srbije i danas imamo mogućnost da ostvarimo tri nove koprodukcije. Jedna od njih primjer je nečega što do sada nije rađeno, koprodukcija Srbije, Italije i Španije, koja otvara put ka zemljama Južne Amerike, uzevši u obzir povezanost španskih producenata i distributera iz ovog dela sveta. Poslednje izdanje festivala iniciralo je nove vidove kreativne saradnje Italije i Srbije, debitansko ostvarenje mladog reditelja Đorđa Lobardelija, kao i komedije u kojoj će se Miloš Biković naći u dvojakoj ulozi kao protagonista i producent. Jedan od primjera ove saradnje vidljiv je u radu Jervelino Studio sa dela međunarodne filmske i televizijske produkcijske kuće Jervelino Entertainment, čiji je osnivač italijanski producent Andrea Jervelino. U saradnji sa produkcijskom kućom na čelu sa Milošem Bikovićem, studio je u godini praznih bioskopskih sala počeo da radi u Beogradu i Novom Sadu, okupivši veliki broj mladih i etabliranih filmskih profesionalaca. Mi sada imamo 54 epizode koje su trenutno u produkciji novog neobjavljenog serijala koji je spin-off serijala Puffins, u kome Johnny Depp pozajmljuje glas i karakter glavnom junaku. Pored toga, naši zaposleni su mogli da rade i na igranim filmovima sa specijalnim efektima i animacijama. Pomenuta saradnja specifična je po tome što će projekti koje realizuje od ideje do finalnog sadržaja predstavljati intelektualnu svojinu Srbije.